Zenica bez budžeta za 2020. Hoće li građani ispaštati zbog političkih igara? Milomir Savčić izjasnio se da nije kriv za genocid u Srebrenici. Inače, bio je Karadžićev i Mladićev svjedok odbrane, ali i na čelu boračke organizacije. Nasljednica Angele Merkel se povlači, neće voditi ni stranku, niti biti nova kancelarka. O problemima u obrazovanju djece s poteškoćama u razvoju u Dnevniku govori Edo Čalebić, predsjednik Vijeća roditelja javne ustanove Mjedenica. Dobroveče, poštovani gledaoci. Neusvajanjem finansijskih dokumenata nastavljena je blokada grada Zenice s obzirom na to da još nije usvojen budžet, ali ni odluka o privremenom finansiranju. Propao je i novi pokušaj usvajanja tih dokumenata jer su iz aktuelne većine u gradskom vijeću bili suzdržani prilikom glasanja o dnevnom redu. Politička kampanja za predstojeće lokalne izbore u Zenici je u punom jeku. U aktuelnoj situaciji kakva trenutno vlada u gradu Zenica i političkim igrama, pobjednika nema, na gubitku su samo građani. Bez usvojenog budžeta za tekuću godinu i bez odluke o privremenom finansiranju za prva tri mjeseca, funkcije grada su blokirane. Zašto 10. februara usvajati odluku koja će važiti do 31. marta i nakon toga da gradonačelnik usvoji budžet onakav kakav je sam skrojio? Zašto postoji nacrt budžeta, zašto postoji prijedlog, amandmani, zašto bismo dopustili jednom čovjeku da odlučuje o sudbini 113.000 Zeničana? Ono što je stav Socijaldemokratske partije jeste da grad ne blokiramo. Mi smo znači od početka ulazili u priču i budžeta i amandmana i dogovarali se. Vidjeli ste i očevidite sami da budžet nikako ne može da prođe, ali ono što je činjenično i koliko god nama neko zamjerio, mi nismo protiv odluke o privremenom finansiranju obzirom da se blokira cijeli grad. Na gubitku su i radnici Zenica Transa koji se više od mjesec bez plata i bilo kakvih primanja bore za spas preduzeća. U međuvremenu Porezna uprava, kantonalni ured u Zenice, donijela je rješenje po kojem je grad dužan uplatiti pripadajuće poreze i doprinose radnicima od gotovo 4,7 miliona maraka. I kantonalni sud je odlučio u korist radnika. Općinskom sudu Zenica naloženo je ponovno postupanje po tužbi grada zbog navodno nezakonito organiziranog štrajka i blokade autobuske stanice. Grad Zenice mora to da izvrši, tu nema dileme oko toga i mi smo u tom dijelu već uspjeli nekakvu svoju pobjedu da osvojimo i to nam daje motiv da smo u pravu, da nastavimo borbu sad za preduzeće i za naša radna mjesta. Komentar o aktualnoj situaciji od gradonačelnika Zenice nismo uspjeli dobiti jer, kako je kazao, Fuad Kasumović više ne želi govoriti za federalnu televiziju i pojedine medije. Izlaz iz krize u kojoj se grad Zenica nalazi trenutno se ne nazire. Milomir Savčić izjasnio se da nije kriv po optužnici tužilaštva Bosne i Hercegovine, kojom ga se tereti za genocid u Srebrenici 1995. godine. Njegov branilac ističe da je uvažena žalba na mjere zabrane, te da Savčić ostaje na čelu boračke organizacije BH entiteta Republika Srpska. Optužnicom se optuženom na teret stavlja izvršenje krivičnog djela genocid. Planiranje, komandovanje i nadziranje aktivnosti pripadnika 65. zaštitnog motorizovanog puka Vojske Republike Srpske i bataljona vojne policije prilikom zarobljavanja i zatvaranje više stotina muškaraca bošnjačke nacionalnosti na više lokacija na području Nove Kasabe, te njihovo nezakonito zatvaranje, zlostavljanje i ubistva, i to u periodu od 11. jula do 15. jula 1995. godine, je dio onoga za što se optužnicom državnog tužilaštva Savčića tereti. Na ove optužbe Savčić odgovara. Optužnica je potpuno izmištena, ne osjećam se krivim. Dakle, izjašnjavate se? Nisam kriv. Kriv, u redu. Savčićev branilac ističe da on u tom periodu nije bio na lokalitetu koji se navodi u optužnici, već na drugoj strani ratišta, i da će glavna stavka dokazivanja biti u subjektivnom odnosu je li Savčić učestvovao u planiranju onog što se dogodilo u Srebrenici, odnosno da li je imao svijest šta će biti sa zarobljenicima. Nije bilo plana za ulazak u Srebrenicu, ja mislim da je ta činjenica maltene i pred Haškim tribunalom utvrđivana kao nesumnjiva. Naime, zapovijed za aktivna borbena dejstva
Krivaja 95 je zapovijest Drinskog korpusa od 2. jula i tu je tačno naznačeno šta je zadatak Krivaja 95. I tu tačno piše da nije bio ulazak u Srebrenicu. Savčić je, podsjećamo, svjedočio kao dio odbrane ratnog zločinca Radovana Karadžića, odnosno bio je glavni stražilac tima odbrane. Savčić je svjedočio i u korist Ratka Mladića i svaki put je ponavljao da mu nije bilo poznato šta će se dogoditi sa zarobljenim Bošnjacima. Savčić, prema izjavama njegovog branioca, ostaje na čelu boračke organizacije RS, a suđenje pred sudom BiH počinje nakon konstituisanja postupajućeg sudskog vijeća. Udarna grupa za borbu protiv trgovine ljudima i ilegalnih migracija u našoj zemlji raspravljala je o stanju u oblasti procesuiranja krivičnih djela međunarodne trgovine ljudima. U rješavanju ovog problema značajno će doprinijeti mreža specijalizovanih tužilaca i istražilaca za borbu protiv trgovine ljudima, kao i koordinacioni timovi, čija je uspostava u toku na svim nivoima vlasti u Bosni i Hercegovini, zaključeno je na sastanku. Šefik Džaferović, član predsjedništva Bosne i Hercegovine, razgovarao je sa generalnim sekretarom Lige muslimanskog svijeta Muhamedom Abdulom Karimom Elisom. Džaferović je upoznao generalnog sekretara sa aktuelnom političkom situacijom u Bosni i Hercegovini, njenom organizacijom i spoljnopolitičkim ciljevima. Elisa je najavio konkretnu pomoć za muzej u okviru memorialnog centra Potočari. Istaknuto je uvjerenje da će današnja posjeta doprinijeti jačanju ukupnih odnosa i intenziviranju saradnje između Bosne i Hercegovine i Lige muslimanskog svijeta. Dragan Čović, predsjedavajući Doma naroda Bosne i Hercegovine i lider HDZ-a BiH, susreo se u Moskvi sa Valentinom Matvijenko, predsjednicom Gornjeg doma Ruskog parlamenta Vijeća Federacije. Matvijenko je, podsjećamo, tokom svog posljednjeg boravka u našoj zemlji održala govor i poručila da se u Bosni i Hercegovini dogodio građanski rat i da treba ukinuti OHR. Čović je najavio da će Matvijenko ponovo doći u našu zemlju i to u maju radi učešća na sjednici Asocijacije evropskih senata. Odnosi Bosne i Hercegovine i Rusije će dostići novi nivo, zahvaljujući međuparlamentarnom dijalogu, poručeno je iz Moskve. Predsjednik SDA Bakir Izetbegović čestitao je sedmorici delegata u Vijeću naroda Republike Srpske zbog, kako je poručio, uspješne apelacije Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine na temelju koje je proglašen neustavnim član entitetskog zakona kojim su vlasti RS-a pokušale prisvojiti javno poljoprivredno zemljište kao državnu imovinu. Inače, u obrazloženju ove odluke Ustavni sud je naveo da je ovakav zakon protivan odredbama Ustava Bosne i Hercegovine kojim je utvrđena isključiva nadležnost države u raspolaganju državnom imovinom, uključujući i javno poljoprivredno zemljište. Politički potres u Njemačkoj. Liderka Kršćansko-demokratske unije Annegret Kramp-Karrenbauer je najavila povlačenje sa mjesta predsjednice stranke i isključila mogućnost kandidovanja za kancelarku na sljedećim parlamentarnim izborima. Kancelarka Angela Merkel žali zbog odluke svoje bliske saradnice kojom je iznenadila stranačko rukovodstvo, ali i političke saveznike. Annegret Kramp-Karrenbauer, liderka Kršćansko-demokratske unije, miljenica i bliska saradnica moćne njemačke kancelarke Angele Merkel, koju je odredila za svoju političku nasljednicu, šokirala je javnost u Njemačkoj nakon što je stranačko rukovodstvo iznenadila najavom da odustaje od kancelarske kandidature na idućim saveznim izborima i odlazi sa pozicije šefice CDU-a. Neću se kandidirati za kancelarku. Kao što sam najavila, i dalje vodim proces postizanja sporazuma o imenovanju CDU-ovog kandidata za kancelara. Poručila je da njena odluka neće uticati na stabilnost koalicije sa socijaldemokratama. Aktualna ministrica odbrane kazala je da će se povući sa čela stranke nakon što bude izabran novi predsjednik CDU-a koji bi trebao biti kandidat za kancelara. Kada je riječ o poziciji ministra odbrane, gospođa Kramp-Karrenbauer želi ostati ministrica odbrane, a kancelarka to podržava svim srcem. Odluka o povlačenju Kramp-Karrenbauer je posljedica prošlosedmičnih zbivanja u Tiringiji, gdje je tamošnji CDU, da bi spriječio ponovni izbor dosadašnjeg i načelana ljevice za premijera te pokrajine, zajedno sa krajnje desničarskim AfD-om izabrao dotad nepoznatog kandidata liberala Tomasa Kemmericha. Nakon žestokih kritika i pritiska, Kemmerich je samo dan kasnije povukao se sa dužnosti i najavio nove izbore uz kratak komentar. Jučer je AfD perfidnim metrikom pokušao naštetiti demokratiji. Mi to izbjegavamo. Ipak, šteta je već bila učinjena, jer je ogranak CDU iz Tiringije glasao protivno instrukcijama rukovodstva koje, kao ni ostale glavne stranke u Njemačkoj, ne želi političku saradnju sa ekstremno desničarskim AfD-om ni na jednom nivou vlasti.
Izazvalo je to previranja unutar CDU-a i sve glasnije prozivke da Kramp-Karrenbauer ne uspijeva da kontrolira stranku na čijem čelu, zbog čega se, kako navodi analitičar, odlučila na odlazak sa stranačkog vrha na koji je kancelarka lično izabrala. Prihvatila sam danas ovu odluku sa najvećim poštovanjem, ali isto tako kažem da žalim zbog nje. Od izbora za čelnicu CDU-a, AKK, kako je njemački mediji nazivaju, imala je seriju skandala koji su posijali sumnju u njene sposobnosti da efikasno vodi državu. To je apsolutna bomba, to je šok za CDU. To je i nova situacija nestabilnosti za CDU, a vjerovatno i za saveznu vladu. Jer pitanje kandidature za kancelara i uspjeha gospođe Kramp-Karrenbauer također postavlja i pitanje sudbine Angele Merkel. I dok su odlukom Kramp-Karrenbauer šokirani politički saveznici njemačke vladajuće stranke, AfD se raduje jer u tom potezu vide šansu za približavanjem sa CDU-om. Snažna zimska oluja Kira odnijela je 6 života u Poljskoj, Švicarskoj, Švedskoj, Sloveniji i Velikoj Britaniji. Obilne kiše i jaki udari vjetra uzrokovali su štetu i nestanak struje širom zemalja sjeverne i zapadne Europe. U mnogim zemljama saobraćaj je blokiran. Odgođene su stotine letova kao i brojne kulturne i sportske manifestacije. Prema navodima BH meteorologa, olujno nevrijeme zaobići će područje Balkana. Kineski predsjednik Xi Jinping izjavio je prilikom posjete lokalnoj bolnici u Pekingu da bi Kina mogla dobiti bitku sa koronavirusom, te da će vlada preduzeti odlučnije mjere na sprječavanju širenja bolesti. Od posljedica ovog virusa preminulo je više od 900 osoba, uglavnom u Kini, dok je zaraženih više od 40.000. Vlada Velike Britanije proglasila je virus ozbiljnom prijetnjom za javno zdravstvo i omogućila veće ovlasti ljekarima za izolaciju zaraženih, nakon što je broj oboljelih u toj zemlji povećan na 8. Svjetska zdravstvena organizacija upozorava da teoretičari zavjera potkopavaju njene napore u borbi protiv koronavirusa, dodajući da dezinformacije čine rad još težim. Vidjeli smo neke slučajeve daljnjeg prenošenja koronavirusa od ljudi koji nemaju historiju putovanja u Kinu, poput slučajeva prijavljenih u Francuskoj i Velikoj Britaniji. Otkrivanje ovog malog broja slučajeva mogla bi biti varnica koja postaje veći požar. Ali za sada je samo iskra. Naš cilj je da se to obuzda. Pripadnici SIPA izvršili su pretrese na više lokacija u Tuzli i Lukavcu. Oduzeli su određen dokazni materijal. Osumnjičeni su u svojstvu vlasnika i odgovornih osoba u dvije firme iz Lukavca izbjegavali plaćanje carine, te podnosili fakture lažnog sadržaja s višestruko umanjenom vrijednošću robe. Na taj način oštetili su državni budžet za više od 700.000 maraka. Policijski službenici Državne agencije za istrage i zaštitu SIPA danas su u Tuzli i Lukavcu pretresli tri lokacije koje koriste dva osumnjičena lica s ciljem pronalaska tragova i predmeta koji se dovode u vezu sa počinjenjem krivičnih djela carinska prevara i pranje novca. U vezi sa krivičnim djelima produženo krivično djelo, osnovne odgovornosti pravnog lica i produženo djelo i krivična odgovornost pravnih lica krivičnog zakona Bosne i Hercegovine. Djeca s poteškoćama u razvoju i njihovi roditelji već godinama se bore s problemima u edukaciji i obrazovanju. Roditelji apeluju da problem mora biti sistemski riješen, te da je potrebna sveobuhvatna reforma sistema obrazovanja. Također neophodni su i asistenti u nastavi koji bi pomogli u školovanju ove djece. Gost večerašnjeg izdanja trećeg dnevnika je Edo Čelebić, predsjednik Vijeća roditelja javne ustanove Mjedenica. Gospodine Čelebiću, dobro večer, dobrodošli u treći dnevnik. Dobro večer i hvala vam na pozivu. Evo, nekako godinama unazad spominjemo i pričamo o problemima djece sa poteškoćama u razvoju. Šta je evo ono na što biste vi dali akcent, koji su to najveći problemi te djece i tih na kraju roditelja? Osnovni, ključni problem na koji mi ukazujemo već duže vrijeme jeste to što ne postoji sistemsko rješenje. Niti ovo ministarstvo obrazovanja, niti ono u prethodnom sazivu nisu ovaj problem niti prepoznali u dovoljnoj meri, niti su pristupili njegovom rješavanju. Tako da iz godine u godinu mi manje više imamo slične probleme, a oni se svode na to da nema dovoljno nastavnog kadra, da nema dovoljno asistenata u nastavi i da se jednostavno ne zna u kom pravcu ide to obrazovanje. Sjećate se dojam da se sami nekako borite sa tom djecom, kažete sistem ne prepoznaje vaše probleme i evo da su u to uključene neke nevladine organizacije.
kako neko da nema sluha za djecu, pogotovo djecu sa poteškoćima u razvoju? Pa ne, u ovoj državi nema sluha za mnoge druge stvari, tako da se mi samo uklapamo u tu opštu sliku. Zašto je to tako? To je pitanje za one koji se kandiduju na izborima i koji vrše vlast. A opet, do nas roditelje je da radimo ono jedino što možemo da radimo, a to jeste da vršimo pritisak, da se borimo koliko god možemo za što bolji položaj za našu decu. Kada govorimo konkretno o deci koji idu u Mjedenicu, i tu imamo brojne izazove. Nama isto potrebno sve ono što je potrebno i drugoj deci u obrazovanju, ali nam je potrebno i više zato što su to deca, ono što kažemo, s poteškoćama. Njima treba više vremena, treba im više pažnje da bi usvojili nešto za što tipične deci, da tako kažem, je potrebno manje vremena. Pored obrazovanja i edukacije, i infrastruktura je jako bitna stavka. Gdje ta djeca borave, kakvi su uslovi u kojima oni borave u školama? Uslovi svakako moraju biti bolji. Priča da nema dovoljno prostornih kapaciteta, koje često čujemo u razgovoru sa ljudima iz vlasti, jednostavno ne stoji. Ja mislim da se tu radi o tome da oni ne znaju na koji način bi ovo što imaju preraspodelili. Mi smo u nekoliko navrata govorili o konkretnim rešenjima, ali uopšte nismo naišli na razumevanje, ti smo naišli na to da ljudi to shvataju ozbiljno. S kim ste evo do sada razgovarali i koja konkretna rešenja ste ponudili? Sa prošlim ministrom Kazazovićem, sa tadašnjim premijerom Konakovićem, potom premijerom Adamom Zoljom, pa onda sa ministricom Bogunić, sa premijerom Fortom. Znači, to su sve ljudi sa kojima smo mi sedeli i razgovarali i pokušavali da nađemo neka rešenja. Međutim... Kakvi su bili njihovi odgovori? Pa zavisi kako ko. Uglavnom, to su onako priče da eto, u interesu dece ćemo ovo, u interesu dece ćemo ono, mi u interesu dece nemamo već nikakvo konkretno rešenje, osim što se vrtimo u krug. I ja mislim da i naročito ovaj saziv ministarstva sa ministricom Bogunić nije odgovorio tim izazovima. Jer evo, kao što vidimo sad, posljednje dešavanja gde jednostavno formiraju se nekakvi mobilni timovi gde mogao sam ja da im kažem pre ne znam koliko meseci da neće imati dovoljno defektologa. To nije nikakva tajna. A danas ministrica izađe u medije i kaže kako eto, nisu znali da neće imati dovoljno defektologa. Pa su planirali u tim mobilnim timovima, tročlani mobilni timovi, po 20 psihologa, logopeda i defektologa. I sada nemaju ni jednu poziciju popunjenu. Znači imaju 8 defektologa ili 9, nebitno, imaju 12 logopeda. Da li je ovo rađen uopće neki monitoring da se zna koliko je uopće potrebno stručnog kadra da odgovori na sve potrebe te djece? To vam upravo pokazuje izjava ministrice Bogunić današnje. Da kaže da su oni tokom rada na tome shvatili da neće imati dovoljno defektologa. A mi pričamo da mi u centrima nemamo dovoljno kadra. Vi u Mjedenici imate dva logopeda na 114 djece. I šta ljudi moraju da rade? Moraju da idu privatno. Jedan čas privatno može da košta 25 ili 30 maraka ko se kako snađe, pa sada neko ako ide 3 puta sedmično, vi izvucite koliko to košta na mesečnom nivou. Znači, mi nemamo dovoljno kadra ni u centrima. A oni planiraju mobilne timove bez nekih... Oni su to zamislili kao da ti timovi pomažu matičnim školama ili školama na teritoriji neke opštine da rade sa decom sa poteškoćama. Po meni je to jedno bespotrebno rasipanje resursa koji ovako nemamo. Koji su evo vaši naredni koraci? Nekako, isto kao da vašu borbu ne vide i ne čuju, jer nije ovo od jučer problem. Ovo je problem koji traje već godinama. Prvo, mi imamo već u startu novi problem. Mi sada govorimo o budućoj bivšoj ministarki, koja je buduća bivša ministarka već duže vreme, i očekujemo da dođe novi ministar. Tako da je sada pitanje šta mi uopšte sa ovim sazivom ministarstva imamo i da razgovaramo. Oni su nama pojeli godinu dana bez ikakvih konkretnih rezultata. Niti imamo više nastavnog kadra, niti imamo više asistenata u nastavi. Imamo i ovaj novi problem gde pre nekoliko dana je objavljeno da se 60 asistenata u nastavi žalilo zbog toga što po uslovima konkursa nisu mogli da budu primljeni, jer su prioritet imali ljudi koji imaju više staža, pod uslovom rečeno, na birovu, nego što imaju iskustva u radu sa decom s poteškoćama, pa su primljeni nekih stotinjak asistenata u nastavi koji ne znam ni da li su edukovani ili tek treba da budu edukovani. To hoću da vas pitam, koliko ste uopće zadovoljni stručnim kadrom koji rade sa vašim djetetom i svom djecom sa poteškoćama u razvoju? Ja bih pre svega voleo da taj stručni kadar, on nije loš, nisu to ljudi koji ne znaju da rade svoj posao. Ima tu
jako dobrih i veoma sposobnih ljudi. Naravno, ima i onih ljudi koji neće da rade. Ali to vam je tako u svakom, da kažem, javnom preduzeću. Nije to ništa što su oni izmislili. Međutim, stvar je u tome da treba te ljude motivisati, zadržati ih. Vi ne možete očekivati od nekoga da bude motivisan da radi sa detetom ako mu je ugovor na 4 mjeseca i pitanje je da li će uopšte moći da zasnuje novi. Nego mora da se prekine da mu ne bi dali ugovor na neodređeno vreme. I onda samim tim vi imate jednog, recimo, asistenta koji je primljen na 4 mjeseca, to je jedno polugodište. On radi sa detetom, postiže određene rezultate, a onda mu se ugovor završava i dete, recimo, dobije novog asistenta. A što ako taj asistent nije ono što odgovara tom detetu? Vi onda dobijete regresiju, dobijete frustraciju kod deteta, dobijete nezadovoljstvo kod roditelja. I kako onda da rešite taj problem? A večito se sve svodi na nekakve začkoljice oko nekakvih pedagoških standarda, oko nekih uslova konkursa, oko nekih tamo paragrafa, članova u zakonima, u pravilnicima. Pravilnici nam dođeše glave. Ovo ministarstvo je donelo toliko pravilnika. Evo, doneli su pravilnik o inkluziji, pa mi ministrica pre jednom mjesec i po kaže mijenjat ćemo ga, jer nije dobar. Da, evo, potpisane su zaista mnoge konvencije. Da, deklaracije, donijeto je niz zakona, podzakonskih akata, ali evo nekako smo najglasniji na papiru, a u praksi se tu ništa ne provodi. Nama se edukatori, odnosno ljudi koji rade s našom decom, svode na administrativne radnike. Oni sve više imaju da ispunjavaju nekakve administrativne forme, nekakve izveštaje nego što imaju da rade sa našom decom. I ima da obavesti ministarstvo, ako još nisu shvatili ovo ili ono koje bude u sljedećem sazivu, mi već imamo problem što nam ljudi odlaze. Kao i u svim drugim granama privrede, kao i svim drugim oblastima života. Dakle, govorite o stručnom kadru. Govorim o stručnom kadru. Ljudi odlaze. Idu u Hrvatsku, pa dalje u Evropsku uniju, idu u Srbiju, rade tamo, traže ljudi sebi egzistenciju i odlaze. Kako ćemo onda, ako mi sad nemamo defektologa, a zamislite ironiju, danas imate situaciju, recimo, da u drugom centru koji se školuje deca s poteškoćama u razvoju, traže više defektologa. Pazite, nemaju ih za mobilne timove, traže ih u centru Vladimir Nazor, u Mjedenici, hajde tako, znači svugde je manjka, a evo sad da ih obavestim, bit će problem jer će sve više njih i odlaziti. Pitanje je ko će te ljude da nadomesti. Znači oni nisu uopšte pokazali da su sposobni da odgovore tim izazovima. Ja se bojim da ćemo mi i u idući period ući sa vrlo jednom konfuznom situacijom, da ćemo morati ponovo da pričamo istu priču, ponovo da pregovaramo, ponovo da tražimo sistemska rješenja. Jedino što mi ostaje da se nadam, a da nisam optimista, da će ljudi koji sada budu seli u tu stolicu, makoliko se zadržali na njoj, da će imati bar malo više razumevanja i da će zaista hteti, ako ništa drugo, neće sljedeći saziv ministarstva rešiti problem niti obrazovanja dece s poteškoćama u razvoju, kamoli inkluzije. Znači, oni bi bar trebali da daju neke temelje. Pa da onaj ko nastavi, da to može da, ako ništa drugo, uradi nešto konkretno ili da privede kraju. Ali ja mislim da zaista, ako budemo išli ovako i ako se ovo ovako bude nastavilo, ja se bojim da se mi samo vrtimo u krug. Evo, nadamo se da će nova vlada imati bar koliko toliko sluha da riješi vaše brojne probleme. Gospodine Čeleviću, hvala vam što ste izdvojili svoje vrijeme i bili gost Trećeg dnevnika. Hvala i vama na pozivu. A skijalište Karaula kod Kladnja pruža dobre uslove za razvoj zimskog turizma na području Tuzlanskog kantona. Smješteno je na obroncima planinskog prevoja Karaula, a ljubitelji zimske idile i zimskih sportova u ovom periodu zaista imaju čemu uživati. Skijalište Karaula je proteklog vikenda posjetila i naša ekipa. Skijaše, rekreativce i ljubitelje zimskih sportova na skijalištu Karaula privlači dobro uređena staza duga skoro 2000 metara sa blagim nagibom, ali i prihvatljive cijene. Kapacitet ski lifta je više od 1000 skijaša na sat. Proteklog vikenda na skijalištu je održana tradicionalna manifestacija Svi na snijeg. Cilj nam je da ovdje okupimo bar 1000 učesnika i najmanje 100 takmičara u ovoj manifestaciji rekreativnog karaktera. Djeca su mogla da uživaju, da posjećuju škole skijanja, da se sankaju i da budu na svežem zraku, što je najbitnije. Kao i svake godine, ovo skijalište je privuklo veliki broj posjetilaca, kako sa područja Bosne i Hercegovine, tako i zemalja okruženja. Iz Siska smo došli u posjetu, prvi put smo ovdje, predivno je, oduševljene smo. Baš je lijepo i iznenadilo me, baš i gostoprimstvo ovog naroda. Imate evo pojesti koliko hoćete, popiti, eto svega, djeca se zabavljaju.
Manifestaciju Svi na snijeg podržava godinama unazad i vlada Tuzlanskog kantona. Nije samo Ministarstvo trgovine, saobraćaja i turizma podržao, već i Turistička zajednica Tuzlanskog kantona je također učestvovala u ovome projektu. Skijalište Karaula prostire se na oko 800 metara nadmorske visine i osim svježeg i čistog zraka posjeduje stazu za profesionalne skijaše i nekoliko staza za rekreativce i stankaše. Evropski i NASA-in solarni orbiter lansiran je u svemir, započinjući svoju neviđenu misiju snimanja prvih fotografija sunčevih neuhvatljivih polova i posmatranja njegove magnetske aktivnosti. Osoblje Evropske svemirske agencije probat će kontrolisati svemirski brod, uključujući i ono što će se događati ako stvari krenu po zlu. Istraživanje bi moglo dati odgovor na goruća pitanja o unutrašnjem djelovanju naše najbliže zvijezde. I bilo je to sve u Dnevniku 3, poštovani gledaoci, u nastavku prognoza vremena, a nakon toga i aktuelnosti sa sportskih terena. Hvala na pažnji i ugodna noć. Sutra umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Prije podne kiša je moguća ponegdje u Hercegovini i na zapadu Bosne. Poslije podne kiša se očekuje na istoku, sjeveru i sjeveroistoku Bosne. Jutarnja temperatura 2 do 8 na jugu i sjeverozapadu do 11, najviša dnevna od 6 do 16 stepeni. U naredna 3 dana promjenjivo vrijeme. U srijedu pretežno oblačno sa kišom povremeno. U višim područjima je moguća susnježica ili snijeg. U četvrtak jutro umjereno do pretežno oblačno, u ostatku dana sunčanije. U petak pretežno oblačno sa padavinama. Tmurno vrijeme praćeno slabijim padavinama uz povremeno izraženje strujanje toplog zraka kod osjetljivih osoba će uzrokovati nešto jače tegobe. Hvala na pažnji i doviđenja.